Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Banja Luci održana je svečana akademija povodom 47 godina uspješnog rada i postojanja ove visokoškolske ustanove. Tim povodom upriličena je i promocija 4 studenta master studija i 96 diplomiranih studenata osnovnog studija. Studenti su se zahvalili profesorima i asistentima i rekli da studiranje zahtjeva velika odricanja i dobru organizaciju vremena. Igor Mirjanić, student generacije, smatra da su najveći izazovi održati vrline i vrijednosti koje krase svakog pravnika. To je u ovim vremenima teško, zato što se suočavamo sa mnogim napadima, teško je održati zakonitost, teško je poštovati ustav, teško je ne podlići raznim pritiscima koji su možda i neopravdani i preveliki, a koji pritišću pravnike u praksi. Nesumnjivo da moje kolege i ja dugujemo veliku zahvalnost profesorima koji su nam uvijek bili podrška, i profesori i asistenti, koji su uvijek bili tu za nas i pomagali nam da savladamo gradivo, ali i da steknemo određene vrline koje će nas odlikovati kao pravnike, ali i kao ljude. Koji su planovi dalje? Pa, diploma u ruci nikad ne znači kraj obrazovanja. Uvijek tokom čitavog života moramo nastaviti učiti, usavršavati se, tako da ja nastavljam tim putem. Upisao sam master studije i trenutno pohađam drugi ciklus studija na ovom mom pravnom fakultetu u Banja Luci. Završio sam osnovne studije ovdje na Pravnom fakultetu Banja Lučkog univerziteta sa prosjekom 7,80. Želio bih da se zahvalim svim svojim profesorima, saradnicima, asistentima, kao kolegama i studentima, ali najviše svojoj porodici, naravno, koji je bila najveća podrška tokom mojih studija. Naravno, želim da ostanem ovdje, vratio sam se u svoj Šamac, radim pripravnički staž, pa ćemo vidjeti posle toga, ali uglavnom moji planovi su ovdje u Republici Srpskoj. Pravni fakultet je ustanova koja je značajna za Republiku Srpsku, poručio je Željko Mirjanić, dekan ove visokoškolske ustanove. Mi smo tu da školujemo pravnike koji će čuvati i graditi pravni sistem. Mi imamo sve mogućnosti za to, imamo sva tri ciklusa studija, prvi, drugi i treći, potom mi smo jedini, mi jesmo hram pravne nauke i pravnog obrazovanja kod nas. Ono što nam slijedi jeste rezultat toga što dolazi do smjene generacija. Mi smo već 47 godina tu, stalno imamo smjene generacija, sad slijedi nova smjena generacija u kojoj moramo imati nove mlade ljude koji su sposobni da nose međunarodne naučne projekte. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Srpske, Srđan Rajčević, je pohvalio rukovodstvo fakulteta i ukazao na izazove sa kojima se pravo susreće. Želim također danas i da ukažem i studentima i menadžmentu fakulteta na određene izazove koji se sigurno u današnjici, dakle u današnje vrijeme, pojavljuju pred pravnom naukom, ne samo u Republici Srpskoj, nego i globalno. Pravna nauka u 21. vijeku ima mnogo izazova koji su prije svega vezani znači za samu regulaciju nekih, tako da kažem, društvenih okolnosti koje vladaju u globalnom okruženju. Prije svega to je pitanje regulacije primjene tehnologije. Ja tu vidim da mi kao Republika Srpska i Univerzitet u Banja Luci i Pravni fakultet možemo da napravimo značajne iskorake. Na čemu ćemo insistirati jeste nastava i nastavni proces, odnosno podizanju kvaliteta u oblasti nastave i nastavnog procesa, također povećanju udjela praktičnog dijela nastave na Pravnom fakultetu, što rukovodstvo fakulteta i čini angažmanom dakle, onih koji rade u pravosudnim institucijama u nastavi, odnosno nastavnom procesu, i omogućavajući studentima da praktična znanja stiču upravo u pravosudnim institucijama u gradu, odnosno u Republici Srpskoj. Imaće apsolutnu podršku sa nivoa univerziteta.
univerziteta, svakako u podmlađivanju kadra, odnosno u narednom periodu nas očekuje angažman novih, odnosno naših svršenih studenata, odnosno najboljih studenata, kao asistenata na Pravnom fakultetu. Gajanin je dodao da će rektorat insistirati na većem učešću u projektnim aktivnostima, odnosno projektima koji se finansiraju iz budžeta resornog ministarstva, ali i na učešću u projektima koji se finansiraju iz sredstava Evropske unije.